da čovjek prekine post sa hurmama i to onim svježim hurmama. One se nazivaju rutab. Rutab, to su svježe hurme koje uglavnom, to su one što se stavi u frižidijer, u zamrzivač, znači koje ne mogu baš dugo da stoje na otvorenom. E, mogu da se pokvare i slično. E to su tije rutab hurme. Pa je sunnet da se prekine post sa hurmama koje se nazivaju rutab, to jeste svježe u zamrzivačima koje se drže u frižderima, nisu one suhe. Ako čovjek nema ti rutab hurmi ili ih ne voli i slično tome, drugi sunnet je da čovjek prekine post, a to je temra. To je bilo koja druga hurma, može da bude suha, može da bude bilo koja druga hurma koju čovjek ima kod sebe, to je sunnet, to je preporučeno. Ukoliko nema niti rutab, svježe ove hurme, niti suhe, niti bilo koje hurme, ili ne voli čovjek hurmu, ili nije nagodan te noći da uopće hurmu uzme i slično tome, onda je preporučeno da čovjek napije se vode, da prekine post vodom. Ukoliko čovjek nema, ne želi niti hurme, niti vodu, može odmah da počne da jede ili supu ili neko glavno jelo, bez obzira ispravno je prekinuo post, nema problema. Samo ove radnje je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme preporučio muslimanima da čini. I čim ih je on preporučio, to znači da je to dobro, pozitivno, prije svega za pokoravanje poslaniku alejhi salatu ve selam, a zatim i za tijelo čovjeka koji je ponekada i 17-18, zavisi gdje koliko sati čovjek posti, može da bude i dođe do dehidratacije organizma, znači da čovjek počne da gubi znači snagu, pa ponekada i svijest i slično tome, pa onda posebno doktori preporučuju određenu hranu, također nutricionisti koji se bave dakle tom tematikom, preporučuju šta je najbolje da se koristi da bi se organizam vratio dakle na svoje, hajde da kažemo, neko normalno stanje. Ali šta poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem preporučuje, a to je prvo da se uzme hurma ova ili ona, da ona prođe, jel tako, kroz organizam i ona najlakše i najbrže apsorbuje se dakle u toku dakle prolaza kroz organizam i dolaska do želuca. I svakako da je u objavi, a to je Kur'an i Sunnet, u objavi je svako dobro. Ponekada čovjek zna neku mudrost pa koristi, ponekada ne zna čovjek mudrost, zbog čega je to tako, opet će to vjernik koristiti. Zašto? Zato što je to u objavi tako. A govor poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme posebno vezan za vjeru je objava. Dobro, to je drugi sunnet, znači da čovjek prekine post sa hurmama, ako nema hurme onda voda, a ako bilo šta drugo onda može da počne bilo koju hranu, ne smeta inšallah, s tim da je bolje i preći sa hurmom, a zatim vodom.